Rekonstrukcija Savskog trga najbolje pokazuje kako se Beograd razvija. 2012. godine u Beogradu prosječna plata iznosila 473 evra. 2020. godine u martu prosječna plata je iznosila 634 evra. 2012. godine u Beogradu je bilo nezaposleno 16,2% građana ili 108.000 građana. 2020. godine u Beogradu je nezaposleno 8,1% građana ili 66.000 građana. 2012. godine u Beogradu je radilo 559.000 građana. 2020. godine u martu zaposleno je bilo 750.000 ljudi. Novi vrtići, preko 500 novih fasada, uređeni skverovi, na sve strane kranovi. To je Beograd kakav mi želimo. To je Beograd koji se razvija. To je vizija Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Beograd koji se razvija, Beograd koji se gradi, Beograd koji postaje dobro mesto za život svih svojih građana i Beograd koji postaje ono što mu odavno pripada, centar Balkana.